Povodom edukacije pod nazivom Institucijona prevencija i zaštita osoba sa problemima u ponašanju, održana je konferencija za medije u prostorijama socio-rehabilitacionog kluba za mlade. Edukaciju je organizovao Centar za socijalni rad Požarevac sa partnerima. Cilj edukacije je upoznavanje stručne javnosti sa mogućnostima prevencije i zaštite osoba sa problemima u ponašanju, i to iz ugla profesionalaca, praktičara koji se direktno bave ovom problematikom. Pored podizanja nivoa informisanosti o teoretskom okviru, učesnici su se upoznali i sa zakonskom regulativom, procedurama postupanja i mogućnostima odgovora zajednice kroz sistem održivih usluga. O današnjoj edukaciji i ko je sve učestvovao, govorila je Tatjana Rajić, koordinator socio-rehabilitacionog kluba za mlade. Edukacija bez provere znanja, koja je inače akreditovana pri Komori socijalne zaštite i koja će se danas baviti institucionalnom prevencijom i zaštitom osoba sa problemima u ponašanju. Znači, ono što je cilj edukacije jeste pre svega upoznavanje i podizanje nivoa informisanosti stručnih radnika, kako Centra socijalni rad u Požarevcu, isto tako i Centra socijalni rad u Jagodini i voditelja tretmana u socijalno-rehabilitacionom klubu za mlade, vezano za probleme u ponašanju, kako dece, isto tako i odraslih. Nažalost, sve smo sigurniji i nekako nam je ta pojava porasta kako maloletničke delikvencije, isto tako i različitih osoba, različitih pojava nasilničkog ponašanja kako u porodici, isto tako i u zajednici, u vršnjačkim grupama i tako dalje, sve prisutnija. I naravno, ono što pokušavamo jeste da nađemo nekakav adekvatan odgovor. U tom smislu smo i akreditovali ovaj program i pokušat ćemo danas da zajedno, sa kolegama iznađemo rešenja, pre svega da kroz teorijski okvir se upoznamo sa svim mogućim modulima i modusima koji postoje vezano za ovu problematiku. Isto tako da istražimo koja su to rizična ponašanja koja mogu sve više produkivati problem poremećaja u ponašanju, a i naravno ono što je ključ i ono što negde treba da bude odgovorno sve to, a to je da iznađemo koji su adekvatni tretmani u zajednici, odnosno adekvatne usluge u zajednici koje trebaju biti organizovane. Grad Požarevac od 2008. godine podržava uslugu socio-rehabilitacionog kluba za mlade i to je onako, da kažem, jedan jako dobar primer na koji način se treba raditi sa decom i sa mladima koji imaju nekakav problem u ponašanju. Stopa uspeha, da tako kažem, odnosno smanjenje recidivantnog ponašanja mladih koji prolaze naš tretman je dosta visoka, tako da mi negde imamo bar onoliko koliko beležimo kroz evidenciju Centra socijalni rad, tužilaštva i suda, negde oko 7% recidivantno ponašanje, što je onako dosta niska stopa, i u tom smislu smatramo da su i ovakav oblik tretmana, a i nekakvi drugi oblici tretmana koje ćemo i u narednom periodu pokušati da implementiramo kroz ovu uslugu biti delotvorni i barem sa decom i sa mladima koje se nalaze na tretmanu da ćemo uspjeti da dođemo do onog krajnjeg očekivanog rezultata, a to je da se oni integrišu u zajednicu, da više nemaju nikakvih sukoba sa zakonom i da u tom smislu postanu korisni građani naše zajednice. Na današnjoj edukaciji su prisutni radnici Centra socijalni rad Požarevac, radnici Centra socijalni rad Jagodina i voditelji tretmana u socijalnom klubu za mlade.